Pokret za opštinu Nova Pazova prema preliminarnim rezultatima naći će se u lokalnom parlamentu Skupštine opštine Stara Pazova sa nosiocem ove liste Anom Pejović-Stanković o izbornim rezultatima. Kako ocenjujete ove izborne rezultate, da li ste ovo očekivali i šta su vaši ciljevi? Mi smo opoziciona grupacija koja je dobila najveći broj glasova u Novoj Pazovi i ja ovim putem želim da se zahvalim svim Novopazovčanima. Naš cilj je svakako dalja borba za samostalnu opštinu Nova Pazova. Kao što i naš slogan kaže, mi želimo da vratimo dostojanstvo Novoj Pazovi tako što želimo da utičemo na veći razvoj i više investicija u Novoj Pazovi.